samo da znate. Je tako bilo, neko se rodio, neko se nije bio rodio, da znate da političarima nikad ne veruju. Ali ova zemlja sami išla u kupac i ide dalje. Pitanje da će... Ima džem zapisano sam. Ne, da pusti izlazku, ovo je važno. Da bome, uve, e, evo vam malo pa pročitajte. Idi uzi, idi uzi, ajde. Čitaj, ne znam čitati. Da, čitaj, ajde. Da, da. Ja počinjem sa vama. Još sam ti prijavio skup. Još tebe hapsiti što nisam prijavio. A ja te uplašio, nikad nisu do sad. Ti si po, ti si po, ja pojačao ovo da si uveličao. Hvala vam na podršci, da parkiram vozilo, pa ovdje sakupljamo potrebe. Tako je, ajmo! Ajmo, aplauz! Hvala, Mališa, ajde. Ajde, zigava se. Ajde, Rolica! Ajmo! Rak. Ajde, momci, hvala vam na podršci. Hvala. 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 Hvala